Hvala predsjedniče. Pa evo, ja moram priznati da sam malo zbunjen. Naime, danas je parlamentarna skupština BiH usvojila 85 miliona veći budžet za Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Naravno, u tome su učestvovali i poslanici SNSD-a. I sad ja znam prošle godine da je gospodin Dodik pričao o Vojsci Republike Srpske, o Agenciji za lijekove, o nezavisnom visokom sudskom savjetu, pa ja sam sad malo zbunjen. Evo danas se budžet institucijama BiH je povećan sa milijardu na milijardu i 300 miliona. Znači 300 miliona, 150 miliona je budžet Republike Srpske dao budžetu BiH. Pa ja se sad pitam, malo sam zbunjen, da li je to bila predizborna kampanja ili ćemo imati nezavisnu vojsku. Jer danas evo Ministarstvu odbrane povećan budžet 85 miliona. To sam malo zbunjen. Također, ovdje vidim preporuke borba protiv korupcije i kriminala. Pa, Bosna i Hercegovina među prve dvije zemlje po učestali korupcije, pa da vidim kako ćemo mi ući u Evropsku uniju ako smo, znači, druga zemlja po korupciji u Evropi. Također, ja moram isto da kažem da, što sam i prošli put govorio za izjavu načelnika policijske uprave u Trebinju, da droga više nije prisutna samo u srednjoj školi, nego i osnovnoj školi. To je taj načelnik izjavio. Pa prije mene na prethodnoj tački dnevnog reda poslanici su ovde ukivali u zvijezde, malo s nas neke visine gledali. Pa ja sad gledam je li kriv i tu SDS, što smo prva zemlja po korupciji i kriminalu i što smo evo danas podigli Ministarstvo odbrane BiH budžet 85 miliona. Je li Nikola Špirić imao parolu vojsko voljno? Ili je neko iz SDS-a? Ko je bio svježi dašak na Balkanu? Je li Milorad Dodik ili, na primjer, Radovan Karadžić? To mi je malo nejasno. Valjda će javiti neko da mi objasni. Sloboda izražavanja. U Republici Srpskoj sloboda izražavanja. Hoćete da vam kažem šta je sloboda izražavanja? Ja moram da nazovem psihopatama te ljude, jer je meni profil otvoren, koji ulaze na moj profil, gledaju ko je meni lajkovao i onda ga dovode na neki razgovor ako mu žena, brat rade u nekim institucijama državnim koji su pod kontrolom SNSD-a. To su psihopate, to su mali ljudi. Je li normalno, a na tribinu SDS-a predizbornu, gdje je bila puna dvorana, je li normalno da visoki funkcioneri SNSD-a slikaju i onda zoomiraju ko je bio? Je li to normalno? To su mali ljudi, to su duhovna nedonošćad. I tako ćemo ući u Evropsku uniju. O čemu mi ovdje pričamo? Ja, to meni ne bi palo na pamet da to radi. Jel danas ovi što štrajkuju radnici nacionalnog parka, niko da ih spomene danas, da im kaže, izaćemo vam u susret, imaćete da otplatite kredite, da prehranite svoje porodice. Zadnju platu za novembar primili. A ne, SNSD u Foči formira komisiju koja je meni doturio te materijale. Znate koliko imam? Pun složak. Tek ću da ih objavljujem. Kaže, ruralni razvoj. Znate li koliko ste u istok Republike Srpske napravili puteva? Jeste obećali. Evo, obećao je gospodin Dodik i autoput Trebinje Višegrad. Ja opet molim, napravite 20 metara naspite što se odronilo puta Foča Goražde i 5 metara Foča Rogoj. I za ovu godinu dosta. Zašto ne kažete realno kako jeste? Zašto tako ponižavate svoj narod misleći da je toliko narod, da kažem, glup? Naš narod je pametan, ponosan i patriotski. Gospodin Dodik dođe pred izbore, obećava, kad smo kod ruralnog razvoja, hoće da obeća put i ne zna kuda ide taj put. Pa mu dobacuju toj put desnom stranom tare koji koriste rafter. To ima video snimak, nisam ja to izmislio. I to mi je ruralni razvoj. A prije toga na pola godine rekao da put Foča Šepan Polje nije na list prioriteta. Jer sam opet to ja izmislio. To ima sve dokumentovano. I ova tačka, ovo je za mene stvarno čisto da prođe, eto ta tačka. Isto ministar da mi konkretno odgovori, je li Bosna i Hercegovina uvela sankcije Rusiji? Gospodin Vučić kaže da samo Srbija nije. Znači, evo, recite mi, da li je uvela Bosna i Hercegovina sankcije Rusiji? Predsjednik Srbije Vučić kaže da jeste.
da Srbija je jedina koja nije uvela. Eto. Evo, da vidimo šta ćete odgovoriti. Vjerovatno ćete odgovoriti da jeste, ali bez pitanja predstavnika Republike Srpske. Dobro, jesu li danas i bez pitanja Republike Srpske, jer je li povećan budžet za 85 miliona Ministarstvu odbrane BiH? Je li to znači SDS kriv? Jer malo prije kako kolege izlažu s neke visine, da li je to taj neki kompleks što je samo jedna državotvorna stranka, ne znam. Također, borba protiv korupcije i kriminala. Ne znam, je li tu ministar zdravlja? Evo, to je toliko priča ta, da kažem, ukraj smještena. 2019. godine nabavljen je u univerzitetskoj bolnici Foča CT aparat plaćen milijardu i 500 hiljada. Izvinjavam se, milion i 500 hiljada. 32 slajsni. E sad, šta se desilo? Odjednom je 64 slajsni u Valjevu. Nađen podatak da je plaćen 700 hiljada maraka. Znači, duplo bolji, duplo brži i sa manjim zračenjem. Tada su novinari pitali ministra zdravlja, gospodina Šeranića, da li je tačno da je ovaj 32 slajsni plaćen 1 i 500 hiljada, a ovaj duplo bolji iz Valjeva 700 hiljada. Gospodin Šeranić odgovara, opisuje kakav je to aparat i prebacuje odgovornost na direktora univerzitetske bolnice Foča. Novinari pitaju direktora univerzitetske bolnice Foča da li je istina da je plaćen toliko, odnosno duplo skuplje, a duplo je lošiji. Direktor kaže, pitajte Ministarstvo zdravlja ili Vladu Republike Srpske. Evo, konkretno mi odgovorite ko tu sada, ko griješi, odnosno ko izbjegava da kaže iskreno. Evo, ja samo prenosim šta su rekli jedan i drugi, što ima i video i audio i ovaj pismeni trag. Je li to na ovom detalju, je li ovo borba protiv korupcije i kriminala? Je li ovo napredak zdravstvenih ustanova? Evo drugi detalj. Da unaprijedimo obrazovanje. Ima, znači, u Foči, direktor srednjoškolskog centra, kadar ove partije, uvijek zaboravim kako se zove ova nova partija što je nastala od NPS. E, on je biran kao odbornik DNS-a. I zakleo se božićnim postom, u toku božićnog posta, božićnim postom i časnim krstom, da neće nikad napustiti DNS. Za 7 dana ga je napustio i nije bio VD direktor srednjoškolskog centra, nego je postao direktor srednjoškolskog centra zato što je prešao u taj NPS. Jel ti ljudi trebaju da budu direktori srednjoškolskih centara? I oni trebaju da uče sutra moje dijete ili gospodina Lalovića dijete ili ne znam ti koga. Jel takve vrste osoba mogu da doprinesu ulasku u Evropsku uniju? Ja bih ovo isto pričao da je kadar SDS-a. Ja se ježim od tih ljudi.